Dobar dan, gledate Prave vesti Slobodne televizije. Ja sam Dragan Todorović, a ovo je kratak pregled najvažnijih događaja. Glumac Branislav Trifunović, gostujući u Utisku nedelje, izjavio je da se jeste povukao sa protesta 1 od 5 miliona, ali da nije odustao. Kaže da je od opozicije tražio da sednu sa nekim seljakom i popiju pivo sa njim i objasne mu situaciju, ali da oni ne žele da prljaju svoje cipelice. Trifunović je istakao da je umesto što se bavimo nebitnim stvarima, bitno da se vratimo na Krušik, Jovanjicu i milion drugih problema koje nam vlast servira. Ministarka pravde Nela Kuburović izjavila je kako veruje da će pred novim sazivom Skupštine Srbije jedna od prvih tačaka biti razmatranje ustavnih amandmana, navodeći da se to već nije desilo jer opozicija bojkotuje rad parlamenta. Govoreći o izmenama krivičnog zakonika koje su juče stupile na snagu, istakla je da je javnosti najviše pažnje zaokupilo uvođenje doživotne kazne za najteža dela. Ona je navela da je osnovni cilj izmena pooštravanje kaznene politike, posebno kod povratnika i za dilovanje droge, kao i uvođenje novih krivičnih dela, među kojima je i napad na advokate. Dejan Đorđević, koga je bivši vlasnik univerziteta Megatrend Mića Jovanović predstavio kao zastupnika nemačkog konzorcijuma fondova koji je kupio taj univerzitet, rekao je za danas da konzorcijum postoji te da će profesori na Megatrendu u buduće raditi bez novca. Istakao je da će profesorima glavni motiv biti da uče studente, a ne da primaju platu. Đorđević je Listu danas rekao da u konzervativnoj reformističkoj stranci, sa čijeg je čela smenjen u junu, nije plaćao sekretarice, rekavši da je trebalo da rade za ideale, a ne za platu. On je dodao da je i dalje na čelu te partije, jer je posle sednice na kojoj je smenjen, dekretom izbacio članove koji su glasali protiv njega i da je i dalje predsednik, jer je, kako kaže, država iza njega. Direktor kompanije Cargo Technologies Vuk Guberenić izjavio je da ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Srbije Zorana Mihajlović vrši pritiske na tužilaštvo da vode hajku protiv te softverske kompanije. Moramo da alarmiramo javnost da smo dobili saznanja da ministarka vrši pritisak na tužilaštvo i odeljenje za visokotehnološki kriminal, da oduzmu kompjutere i ugase servere kompanije kako bi na taj način onemogućili rad kompanije. Istakao je da je ćutao više od mesec dana o neviđenim pritiscima, ali da sada mora da reaguje jer ovo ugrožava i javni interes. Zemljotres jačine 4 jedinice Richterove skale pogodio je Bosnu i Hercegovinu jutros oko 5 sati. Epicentar zemljotresa u Bosni i Hercegovini bio je na dubini od oko 15 km, 24 km severoistočno od Nevesinja. Zemljotres se osjetio na širem području Hercegovine, ali i na području Sarajeva, Dubrovnika, u Dalmaciji i Crnoj Gori. Jutros oko 9:20 i Albaniju je pogodio novi zemljotres jačine 4,3 stepena prema Richterovoj skali. Epicentar potresa bio je 25 km severozapadno od Tirane na dubini od 10 km. Za sada nema informacija o mogućim žrtvama ili većoj materijalnoj šteti. U centru Kijeva za sada nepoznati napadači pucali su na automobil lokalnog poslanika, a tom prilikom ubijen je njegov trogodišnji sin. Za volanom je u trenutku napada bio Vjačeslav Soboljev, biznismen iz Donjecka, poslanik je ispred partije Blok Petra Porošenka. On je 2010. i 2011. godine bio direktor u ukrajinskoj državnoj energetskoj kompaniji Naftogaz. Posle ranjavanja dete je umrlo u vozilu hitne pomoći na putu ka bolnici. Kijev je trenutno pod opsadom pošto policija sprovodi akciju potrage za napadačima. Administracija turskog predsjednika Recepa Tayyipa Erdogana saopštila je da je datum kupovine dodatnih raketnih sistema S-400 od Rusije samo tehnička stvar. Rusija se nada da će zaključiti sporazum sa Turskom u prvoj polovini naredne godine, prenosi Reuters. Kako se navodi, to bi moglo još više da pogorša odnose Turske i Sjedinjenih Američkih Država, koje su suspendovale Ankaru iz programa kupovine borbenih aviona F-35, kako bi je kaznili zbog kupovine raketnih sistema od Rusije. A da vidimo kakvo nas vreme u Srbiji očekuje do kraja dana.
Hvala vam što ste bili uz nas opširnije večeras u pravom dnevniku Slobodne televizije. Prijatan dan!